prvi preduslov to je izgradnja institucija, da država funkcioniše kao normalna evropska zemlja, u domenu pravosuđa, u domenu izbornog sistema, u domenu funkcionisanja javnih preduzeća i dostupnosti uprave građanima. Drugi preduslov to je izgradnja naše infrastrukture, prostornog plana koji je već usvojen u Skupštini, ali i izgradnje mnogobrojnih puteva, železnice, energetskih postrojenja. To su dva preduslova. I onda imamo pet podjednako bitnih ciljeva. Prvi to je prelazak na ekonomski model zasnovan na izvozu, a ne na potrošnji, i na racionalnoj upotrebi energije, a ne ekstenzivnoj. Drugi, to je naravno formiranje novih radnih mesta i cilj je da 400.000 novih radnih mesta bude formiran i da bruto domaći proizvod dostigne 8.000 evra po glavi stanovnika, što je dva puta više nego što je slučaj danas. Treći cilj je socijalna uključenost i borba protiv siromaštva, da dodatnih 250.000 ljudi izađe iz siromaštva. Četvrti cilj to je unapređenje znanja i naše nacije kroz bolji prosvetni sistem. I peta to je ulaganje u znanje i tehnologiju.